Niška opština Medijana finansira će pokušaj van telesne oplodnje za 20 bračnih parova koji se leče od steriliteta. Moći će da konkurišu svi parovi, bez obzira na to koji je pokušaj u pitanju. Opštini kažu da su prihodi dobri, čemu je najviše doprinela naplata taksi za reklame. 20 bračnih parova koji žive na teritoriji gradske opštine Medijana moći će da o trošku opštine odu na vantelesnu oplodnju. Opština će izdvojiti po 200.000 dinara za svaki par. Konkurs će biti otvoren oktobra meseca. Pozivam naše sugrađane koji, nažalost, ne mogu da ostvare svoju roditeljsku ulogu prirodnim putem, da se jave gradskoj opštini Medijana. Uslov je da su žitelji gradske opštine godinu dana, da se prijave na konkurs, iznos pomoći je 200.000 dinara, ne ograničavamo ni broj pokušaja, ne ograničavamo ni broj godina. U opštini kažu da je ova odluka u skladu sa politikom opštine koja je 2018. godinu proglasila godinom pronatalitetne politike. I zaista se borimo i izdvajamo sredstva. Peta smo opština u čitavoj Srbiji u konkurenciji 169 gradova i opština. Peta smo opština po izdvajanju sredstava za pronatalitetnu politiku, odnosno za naše najmlađe sugrađane. Na sednici Skupštine opštine Medijana je usvojena i odluka da se stipendiraju i nagrađuju najbolji studenti i đaci sa teritorije opštine. Realizovani budžet za prvih 6 meseci je 90,52%.